Lovci lovačkog društva Srndać Gračanica kontinuirano provode akcije zaštite i uređenja lovišta, obnavljanja divljači u lovištima, izgradnje lovačkih kuća i organizovanja različitih lovačkih takmičenja i druženja. Prije svega, znači, cilj je očuvanje divljači i uglavnom kompletan plan rada za ovu godinu podređen je tome. Mi smo prošlog vikenda imali proljetno prebrojavanje divljači, znači prije svega išli smo da ustanovimo šta to ima u prirodi kako bi mogli preduzimati određene mjere, eventualno za divljač onu koji nema, koje manje ima od planiranog i znači mjerama da preduzimo da to dovedemo u onu neku optimalnu mjeru koja treba da bude u lovištu. Gračanički lovci su nedavno na jednom od najljepših izletišta Vis organizovali prvo međusekcijsko takmičenje u gađanju glinenih golubova. Lovačko društvo Srndać iz Gračanice je svojim planom rada za ovu godinu planiralo da po prvi puta organizuje međusekcijsko takmičenje u gađanju glinenih golubova. I evo mi se nalazimo na platovu Visa i za koji trenutak otvorit ćemo ovo prvo takmičenje. Mi, obzirom da je prvo, možemo biti zadovoljni. Već za sad imamo 10 prijavljenih ekipa, što znači da su sekcije ovo prihvatile ozbiljno i uzele učešće u svemu ovom. Cilj nam je da formiramo jednu kvalitetnu ekipu Lovačkog društva Srndać Gračanica, koja će od ove godine redovno da se takmiči i da predstavlja lovačko društvo na svim takmičenjima na kantonu Federacije Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine kao države u cjelini. Gađanje glinenih golubova je jedna od najzahtjevnijih lovačkih disciplina. Riječ je o disciplini gađanja glinenih golubova. To je disciplina gađanja pokretne mete i što se tiče našeg društva, prvi put je ovaj vid manifestacije organizovana ovim prostorima. Pa riječ je o olimpijskom sportu i stručnjaci iz oblasti streljaštva zasigurno ga ubrajaju jednu od najtežih disciplina u oblasti streljaštva. Riječ je o disciplini trap, gađanju glinenih golubova. Danas ćemo imati znači, jedno međusekcijsko takmičenje, a u tom međusekcijskom takmičenju ujedno će se odabrati najbolji pojedinci našeg društva koji će predstavljati lovačko društvo Srndać Gračanica u daljem toku takmičenja. Što se tiče opreme, u susret nam je izašao vlasnik trgovačke prodavnice Kum iz Doboja Dejan. Od njega smo kupili znači municiju koja je neophodna za to takmičenje i glinene golubove, a on je donirao znači od sebe mašinu koja je najnovija na ovim prostorima, tipa Mattarelli, olimpijska mašina. Na prvom međusekcijskom takmičenju u gađanju glinenih golubova Lovačkog društva Srndać postignuti su sljedeći rezultati. Ekipno prvo mjesto je zauzela lovačka sekcija Gračanica. Drugi su bili lovci iz sekcije Stjepan Polje, treći lovci iz sekcije Pribava. Pojedinačno najuspješniji je bio Mehmed Mujkić iz Stjepan Polja, drugi je bio Armin Jašarević iz lovačke sekcije Gračanica, a treće mjesto je zauzeo Mirza Okanović iz lovačke sekcije Miričina.